Vidjeli ste dio naših zapažanja i onoga što smo zabilježili u toj Džedi, drugom najvećem gradu Saudijske Arabije, a naredne sedmice obećavam da ćemo izaći iz ovih službenih prostora gdje se odvijao taj summit, Sanjin i ja naravno, i obećavam jednu vrlo zanimljivu reportažu sa ulica Džede, koja, kad kažem druga po veličini, to je vrlo ozbiljan grad, gotovo 5 miliona stanovnika, gotovo dva puta veća od Bosne i Hercegovine. Idemo sada u Bosnu i Hercegovinu, u Tramošnicu, direktno u Tramošnicu, saznat ćemo gdje je ta Tramošnica, zašto je Tramošnica. Tamo će se u naredna dva dana održati veliki bokserski međunarodni turnir za seniore u čast prerano preminulog prvaka i člana reprezentacije bivše Jugoslavije Marka Bošnjaka. U devetom po redu turniru govorimo sa Saidom Čolpom, bivšim predsjednikom Bokserskog saveza Bosne i Hercegovine. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Ja sam odmah rekao čim sam vas vidio, rekao imao da ste bokser. Bokserski seniori, to... Da li ja mogu proći kako senior? Mogu kao senior, ali ne kao bokserski. A možda kao veteran. Neka laka kategorija. Ove mi nije više laka. Lake su do 60 kg. Davno bilo. Davno. Recite nam šta će se održavati. Gdje je ta Tramošnica uopšte? Tramošnica je kod Gradašca. Zašto je Tramošnica? Posavina, pa to je rodno mjesto. Marka Bošnjaka i tako. Vi ste i bivši reprezentativac Jugoslavije i olimpijac. I član ste organizacionog odbora memorialnog turnira Marko Bošnjak. Šta će se sve dešavati? Pa, prije svega da najavim da će se turnir održati 29. i 30. ovog mjeseca, odnosno sutra, subota i nedalje, s početkom u 19 časova, polufinalne i finalne borbe. To je u čast rano preminulog koji je stradao u saobraćajnoj nesreći Marka Bošnjaka. Već ste najavili, to je bio jedan izuzetan sportaš atletske građe, Apolon, kako bi rekli. Doživio je tu tragediju, bio je najmlađi prvak u najtešoj kategoriji u bivšoj Jugoslaviji sa nepunih 19 godina, jedna od najvećih nada, ali eto, nažalost, ovaj organizacioni odbor i njegova porodica, obitelj Bošnjak, najvažnije od toga da gajimo kulturu sjećanja na ljude koji su nas na neki način zadužili. Apsolutno. Kažu da će ring biti na otvorenom. Šta to znači? I kako posjetitelji mogu tu da dođu, prisustvuju? Pa tu je besplatan ulaz. Održava se u ovim vrelim noćima pod 7 sati i već je to neko zahleđenje i radi toga se bokserski mečevi. Inače, znate da je u Zairu nekada bio meč Mohamed Alija i Đorđa Foremana. Mene su budili moji, kaže, hajde gledamo u 2 ujutro. Ujutro, tako, kad je boks bio. Izuzetno atraktivan. Šta je danas atraktivno i gdje je sport danas uopšte u ovoj našoj zemlji? Evo vidimo, Lana nas oduševi, nema riječi da kažemo šta ta djevojčica radi. To nam je najbolji pokazatelj našeg stanja u boksu. Ona je jedan incident, nije jedini, hvala Bogu da nije jedini, da ne spominjem sad druga imena poput Tuke, nekada Mekića, Amela, evo recimo našeg Džeke i tako dalje, da mi ne zamjeraju sad, da ne nabrajam. Ona je taj incident, pojedinac, talenat koji mi trebamo da gajimo. Ona je nevrušeni dijamant. Mnogi sad od nje su očekivali čuda da opet osvoji zlato. Ona je četvrto mjesto, kao tek četvrta. Ali, da li je iko zapazio da je ona jedina iz Evrope tu? Ona je junior, a na svjetskom prvenstvu za seniori. I četvrta na svijetu. Četvrta na svijetu. Tako da će ona u narednom periodu sigurno osvojiti u ovoj disciplini, da li na 100 ili 200 ili šta ja znam koje će nastupiti. Kažete da ona incidenta, potpuno se slažem i sa ovim ostalim primjerima, zato što iza nje ne stoji ništa, stoji samo njen ambiciozni trener koji je sve uložio, porodica, par, ne znam, ljudi, njen klub. I ogromno žrtvovanje za postavljanje svog posla. Svi mi bivši sportaši imali smo nekad i svoju djecu. Odnosno, mi se prema svim sportistima koji su talentovani, koji žele, imaju volju, ambiciju, odnosimo tako. Žrtvujemo se i to će se i dalje nastaviti. Da li će biti sistemski i bolje, čisto sumnjam. Može da nekad. Evo za Lanu, još niko nije rekao ni kad će taj bazen nesjeti. Oni se pojave, obećaju, samo kad se trebaju malo reklamirati u svrhu prije svega svojih stranaka, odnosno njih osobno samih. Vratimo se mi u Tramošnicu. Znate na koga mislim, jel? Da, naravno.
Vraćamo se u Tramošnicu. Koliko će se seniora okupiti tamo? Tu će učestovati 10 reprezentacija, 10 zemalja. Iz regije, Austrija, Mađarska, ja mislim Njemačka i Čehoslovačka. Ko je u seniorima tu favorit? Pa sad vidjet ćemo koga su sve doveli. Nepredvidivo je. Očekuju se dobre borbe, iskoristio priliku da iz Posavine, koji imaju to blizu, da dođu i da pristuju jednoj finoj sportskoj zabavi. A šta praktično znači senior? Od koje do koje starosne granice? Od 19 godina pa nadalje. Do 40 godina. Nekad je to bilo do 35, mislim sad do 40. Znači to će biti ozbiljne borbe? Poslije 40 u olimpijskom sportu ne daju dalje radi. Hoće biti ozbiljne nagrade? Pa, bit će ono običajno, najbolji bokser, najbolji tenčar, pehari, moguće i neke novčane nagrade, nisu upoznati. Napomenuo bi da turnir je u organizaciji dva saveza, Bosansko-Hercegovačkog i Hrvatskog saveza. Najveća je pomoć, odnosno, dobitelj Bošnjaka, odnosno njegovog brata, Bojne Bošnjaka, koji je inače predsjednik Hrvatskog bokserskog saveza, koji rade dobro, odlično, i mi bi se mogli ugledati na njih. Napomenuo bi da oni čak 15 puta imaju veći budžet od Bokserskog savjeza Hrvatske, od Bokserskog savjeza Bosne i Hercegovine. Dakle, nema smisla da vas pitam gdje je boks danas u Bosni i Hercegovini? Boks... I uopšte u svijetu, gdje je? U svijetu je boks jako popularno razvijen. Još se ljudi bude noću da gledaju? Pa, su sigurno. Pa vidite kad dođu ovi mečevi profesionalni ili svjetska prvenstva u olimpijskom boksu, posjećeno je to. Čak i daju sad i u olimpijskom sportu velike nagrade, po 100-200 hiljada eura, ovo su već cifre milionske. Ma da. Boks je popularan, samo što smo mi udaljeni od toga. Tako i sportska javnost i sve i manje ljubitelja boksa. I recite mi za kraj, kako doći do Tramošnice za one koje je ovaj naš razgovor možda inspirisao? Tamo, vjerovatno, prema Šibičkom mostu, pa prema Gradašcu i to je tu blizu. To je tu blizu. Zavisno iz kojih dijela dolazimo. Hvala najljepša. Želim vam lijepo vrijeme, pošto će to biti na otvorenom, pretpostavljam, je li tako? Tako je. Hvala i vama. Napomenuo bi da imamo jedno svjetlo u tunelu. Održava seniorsko prvenstvo u boksu i naš takmičar Kunovac Tarik je osvojio već bronzanu medalju, sutra ga očekuje borba za ulazak u finalu. Pa ovim putem bi čestitao njemu i stručnom štabu. Evo, ja mu čestitam od srca. Hvala puno. I on je jedan incident. Pa izgleda. Hvala najljepše, Sajdi Čolpa. Pored svih ostalih ovih funkcija, i bivši i sadašnji, evo i reću, u funkciji ovog našeg razgovora da ste član organizacionog odbora memorialnog turnira Marko Bošnjak. I pozivam ljude, ako imaju prilike i mogućnosti, da dođu i da podrže ovu manifestaciju. Hvala vam puno. Hvala najviše.